U opštini Lopare gotovo da nema domaćinstva iz kojeg neko nekada nije otišao u inostranstvo na privremeni rad. Većina ih se tamo zadržala do penzije. Danas oko 300 supružnika živi u opštini Lopare i u ovom svom rodnom mjestu troši zarađenu penziju. Čelnici opštine kažu da gotovo polovinu budžeta Lopara ino penzioneri ostave na tom području. Rado Petković sa suprugom Svijom obnovio je pradjedovsko domaćinstvo u selu Konjikoviće. Stare kuće u kojoj su se rodili njegov djed i otac, ostali su kameni temelji. Oni potvrđuju da je više stotina godina staro domaćinstvo Petkovića. Rado i Cvija su u Švajcarskoj zaradili penziju koju danas troši u rodnom mjestu. Sa apetitom. Jeli, ovde su moji ljudi, ovde sam se rodio, ovde moj mentalitet, moja kultura je tu. Tako da ovdje potrošiti novac i niti brojim, niti računam koliko sam potrošio. Rado kaže da je ovdje mnogo sretnije, opušteniji. Slično razmišlja i Radomir Jović u selu Pirkovici. Penzionerske dane sa suprugom Nadom živi u rodnom kraju od 2006. godine. Sin Saša ih povremeno posjećuje. U Švajcarskoj sa tom penzijom se ne može opstati. A kažimo, kod nas u Srpskoj Republici može se lepo, skromno živi. Imamo ovdje ljudi koji su dolazili u godini jedan put ili ne jedan put. A u ovom vremenu, ove 3-4 godine, ljudi su više dolazi. Vidim da imanja svoja obrađuju, jedni su čak ovdje vikend se napravili. Petković imaju 3 sina koji žive i rade u Švajcarskoj. Povremeno ih posjećuju. Rado je aktivovan i u mjesnoj zajednici. Iskustva stečena na zapadu u penzionerskim danima prenosi u svoje rodno selo. Mnogo je njegovih inicijativa za obnovu infrastrukture, što je doprinijelo da i drugi ino penzioneri nastave život u rodnim Konjikovićima. Saniranje puta, asfalta, niskonaponske mreže, ulične rasvjete, put do groblja. Dijaspora je od ogromnog značaja za opštinu Lopare. Osim penzionera koji sada žive ovdje, veliki doprinos razvoju opštine daju ljudi koji rade u inostranstvu, a nekoliko puta godišnje dolaze u Lopare. Nama su jako važni i mi smo se potrudili i svi u našoj lokalnoj zajednici da se popravi stanje bezbjednosti, što oni jako gledaju na to, zatim i zdravstvene usluge. Naš budžet je 5.700.000, ali sigurno najmanje 2 puta više dijaspora donese ovdje. Skup je život u Švajcarskoj, a plus nisi svoj na svome. Mi smo došli na naše imanje tu, tako da jako lijepo uživamo. Dijaspora posljednjih godina, osim što svoj novac troši kada je na odmoru u Loparama, otvara i porodične firme i na taj način doprinosi razvoju ovog kraja.